Tak. Život teď modne. Sve ću ovo uradim, brate, samo kad izađem. Ja isto. Celo nogu ću da uradim, kostičke glave sve da ide od ovde, a odavde radim drugu prunu, drugu priču. A te kostičke glave, to su za svakog čoveka u mom životu koji je postao nebitno. Znaš da ja nemam uopšte neku... neku stvar koju bi žela da se to... Već ih imam pet. Ja nemam nijednu stvar... Ja nemam nijednu stvar na umu koja bi volao da se to vjeram. Nijem peri života koja bi volao da se to vjeram. Sve što sam želela, to sam uradila. Ja, Feniks mi je jedan period, ove krune su mi drugi period, ovo mi je treći period, ova noga, i to ova, ovo, what goes wrong, sad je comes wrong, mir. I ovde ova jedna... Ovdje da legnem, da vučemo i novu majicu. Ja crnim na bronzom. Ja crnim baš lepo i nikad ne izgorim.